obraća se Donald Trump. Donald Trump, republikanski kandidat za predsjednika SAD-a, proglasio je pobjedu na upravo završenim predsjedničkim izborima. On se obratio pristalicama u Palm Beachu na Floridi. U salu je ušao sa suprugom Melanijom. Borit ću se za vas, vašu porodicu, vašu budućnost. Neću prestati dok ne povratimo snažnu i prosperitetnu Ameriku. Učinit ću vas ponosnima i srećnim. Želim da se jednog dana osvrnete i budete ponosni što ste glasali za ovu grupu ljudi i za mene. Zahvaljujem se američkom narodu što sam izabran za 47. predsjednika Amerike, rekao je Trump. Na početku govora naglasio u sali su naši prijatelji, imamo hiljade prijatelja ovdje. Ovo je bio pokret kakav niko nije video i bio je ovo najveći politički pokret svih vremena i sada ćemo pomoći našoj zemlji da ozdravi. Popravit ćemo granice i sve u našoj zemlji, ušli smo u istoriju. Trump se zahvalio prisutnima kao i celoj američkoj javnosti. Ovo će biti zlatno doba Amerike. Demokratska kandidatkinja na predsjedničkim izborima Kamala Harris neće se danas obratiti svojim pristalicama u izbornom štabu. Na univerzitetu Howard izjavio jedan od lidera njene kampanje, Cedric Richmond, dodajući da će se ona obratiti naciji tokom sutrašnjeg dana. Trumpov kandidat za potpredsjednika J.V. Vance obratio se naciji. On je prednost koju republikanski kandidat za predsjednika SAD-a Donald Trump osvojio nazvao najvećim političkim povratkom u istoriji te zemlje. Pod vodstvom Donalda Trumpa nikad nećemo prestati da se borimo za vaše snove, za budućnost vaše dece i napravit ćemo najveći ekonomski povratak, rekao je Vance. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.